Lutkarstvo je jedna od najzanimljivijih scenskih formi za decu, kako za gledanje, tako i za učešće u predstavama. Ono što ga odlikuje jeste da se likovi prvo prave, čime se razvija mašta i kreativnost, a zatim se glumi. Zbog toga pripreme za ovakve predstave traju i nekoliko meseci, ali deci retko kada dosade. Festivali poput ovog lepa su prilika za druženje, a nekima i za put u inostranstvo. Pa predstavu su spremali negdje oko mjesec dana. Naporno smo radili, imali smo probe, svake sedmice. Uvijek smo se šalili, bilo je i smijeha i suza, plavno. Lijepo je na probama, jedno čekamo sljedeći dan za probe. Možda je malo zabavnije da učestvujemo u predstavi i da glumimo sa njima, dok je malo teže praviti lutke. Poziv za učešće na festivalu lutkarstva dobile su sve osnovne škole u zemlji, od kojih se 36 odazvalo pozivu. Prijavljene škole podeljene se u regione, pa je svakog najbolje izborila učešće u velikom finalu u Novom Sadu. Svake godine je sve veći broj prijavljenih na festival i to samo dokazuje da naš intenzivan rad posljednjih 10 godina na upućivanju u pripremi nastavnika za bavljenje lutkarstvom u nastavi i van nastavnim aktivnostima u osnovnim školama daje u stvari sve veće rezultate, jer nije jednostavno pripremiti lutkarsku predstavu za ovako javno izvođenje. Pored ministarstva i sekretarijata za obrazovanje, manifestaciju je sa 100.000 dinara podržao i grad Novi Sad. Zaista sam sretan što je grad Novi Sad domaćin ovakve manifestacije, jer ova manifestacija promoviše međusobno fleksibilnost, toleranciju. Gosti su nam iz Hrvatske, iz Bosne i Hercegovine, i to je zaista bitno za međuregionalni razvoj, bitno za naše društvo u celini. Za učesnike festivala organizatori su pripremili i razne propratne aktivnosti, pa su tako mališani bili u prilici da sa turističkim vodičima razgledaju Novi Sad i saznaju više o kulturnim i istorijskim znamenitostima našeg grada.